dobro barem djetetu napuni kredit. Dopunite Ultra kredit iz udobnosti vašeg doma putem Moja TV. Dajemo više, Bela Telekom. U emisiji Crno i bijelo donosimo u septembru novi javni poziv za zapošljavanje. Nema otkrivanja novih masovnih grobnica u Bosni i Hercegovini. Koji su modaliteti rješavanja socijalnog statusa porodilja i isplate dječjeg dodatka? Znamo li tumačiti sitna slova na ambalaži? Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Novo na tržištu, Extra Maximus Premium Quality, toaletni papir, visoki kvalitet, 24 maxi rolne, na akciji, Extra Tuzla, domaća proizvodnja. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Sudija za prethodno saslušanje odbio je optužnicu tužiteljstva Bosne i Hercegovine kojom su optuženi Siniša Karan, Dragoljub Reljić, Goran Zmijanac i Milan Petković zbog krivičnog djela neizvršenja odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o privremenoj mjeri kojom se privremeno obustavlja primjena odluke o raspisivanju referenduma o 9. januaru kao danu Republike Srpske. Sudija za prethodno saslušanje je zaključio da iz dokaza tužiteljstva Bosne i Hercegovine nije moguće izvesti zaključak o postojanju osnovane sumnje da su optuženi počinili krivično djelo kojim se stavlja na teret. U odluci se ukazuje na činjenicu da je izvršenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine bilo u nadležnosti Narodne skupštine Republike Srpske, kojoj je Ustavni sud i dostavio odluku o privremenoj mjeri, te da optuženi nisu imali realnu moć da donesu bilo kakvu odluku o suspenziji odluke o sprovođenju referenduma. Protiv odluke o odbijanju optužnice tužiteljstvo Bosne i Hercegovine može podnijeti žalbu u roku od 24 sata. U posljednje vrijeme sve je manje otkrivanja masovnih grobnica u Bosni i Hercegovini. Uglavnom razlog je što nema informacija o eventualnim lokacijama na kojima bi se mogli nalaziti posmrtni ostaci ubijenih tokom ratnih dejstava. U našoj zemlji i dalje se traga za više od 7000 nestalih. Neki će, nažalost, zauvijek ostati upravo u tom statusu nestalih. Informacija o potencijalnim pojedinačnim i masovnim grobnicama u Bosni i Hercegovini 22 godine nakon ratnih dejstava danas nema. Stoga je sve manje nade za porodice koje tragaju za svojim ubijenim članovima da će njihovi posmrtni ostaci biti pronađeni i identifikovani. Želja svih njih je da ukopaju kosti najmilijih i da tako pronađu svoj smiraj. Kako vrijeme odmiče, smanjuje se i broj i pouzdanost informacija o potencijalnim lokacijama grobnica. I to je ono čega moramo biti svjesni, da kako vrijeme odmiče sve će teže biti doći do informacija. Jedan broj nestalih osoba sigurno neće biti pronađen, on će zauvijek ostati nestali, ali na nama je da taj broj onih koji će zauvijek ostati nestali bude što manji. Više od 7000 osoba u Bosni i Hercegovini vodi se kao nestalo, a u institutu nemaju nikakvih informacija gdje je moguće pronaći njihove posmrtne ostatke. Najviše takvih slučajeva su žrtve genocida u Srebrenici. Treba reći da je posljednjih dana otkrivena masovna grobnica na području Foče u mjestu Miljevina Tuneli. Ova opština je jedna od onih u kojima je ubijen veliki broj ljudi. U prethodnom periodu ovdje je otkriveno vrlo malo grobnica, a iz novo otkrivene grobnice ekshumirani su posmrtni ostaci 5 žrtava. Pretpostavlja se da je riječ o civilima bošnjačke nacionalnosti ubijenim tokom proteklog rata na ovom području. Inače, na području Foče traga se još uvijek za više od 500 žrtava. Do sada je ekshumirano i identificirano 960 nestalih osoba. Ekshumacija na ovom lokalitetu bit će nastavljena i narednih dana, a pretraživanje se vrši i ručno i mašinski. Prije ove posljednja grobnica u ovoj opštini otkrivena je u 2014. godini. Iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine podsjećaju da je u funkciji besplatan telefonski broj 080 02 01 07,
putem koga se anonimno mogu dojaviti informacije o potencijalnim grobnicama. Te informacije se mogu prijaviti istražiteljima u 15 ureda ovog instituta širom državi. Za kraj treba reći da će sutra u Prijedoru biti klanjana dženaza i obavljen ukop posmrtnih ostataka 23 žrtve ubijene u tom gradu. Riječ je o posljednjoj kolektivnoj dženazi planiranoj za ovu godinu u našoj zemlji. Do sada je u tom gradu pronađeno 2325 žrtava. Posmrtni ostaci su pronađeni na više od 450 različitih lokaliteta, od toga 98 masovnih grobnica. Suđenje osmorici pripadnika specijalne brigade MUP-a Republike Srpske optuženi za zločine nad civilima u selu Kravice kod Srebrenice 1995. godine, koje je bilo zakazano za danas, otkazano je, jer je prizivni sud u Beogradu prošle sedmice odbacio optužnicu protiv njih, jer je nije podnio ovlašteni tužitelj. Nova optužnica još nije podnijeta sudu, pa se ne zna kada bi suđenje, koje je ušlo u fazu dokaznog postupka, moglo biti nastavljeno. Prizivni sud prošle sedmice usvojio je zahtjev odbrane da se optužnica od 21. januara 2016. odbaci, jer je nije podignuo tužitelj za ratne zločine. Federalna vlada osigurala je novih 16 miliona konvertibilnih maraka za zapošljavanje nezaposlenih osoba. Za Tuzlanski kanton planirana su sredstva od 3,5 do 4 miliona, čime bi priliku za nova radna mjesta trebalo dobiti 1300 osoba sa evidencije službe za zapošljavanje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine iznašla je nova sredstva od 16 miliona konvertibilnih maraka, koja će biti iskorištena za zapošljavanje, a projekat će realizovati Federalni zavod za zapošljavanje u saradnji sa kantonalnim službama. Tuzlanskom kantonu kao najvećem entitetu trebala bi pripasti sredstva od 3,5 do 4 miliona konvertibilnih maraka. To znači nova radna mjesta za nezaposlene osobe koje se nalaze na evidenciji službe za zapošljavanje, a takvih je 90.000 u Tuzlanskom kantonu. Negde dosadašnje prakse negde oko 1300-1400 sa evidencije naši poslodavci uzmu te određene kategorije, odnosno kvalifikacije koje njima potrebno. Posljednji kvartal godine je otprilike rok kada će se realizovati ovaj projekat. Odnosi se na zapošljavanje putem nekoliko programa poput Prilika za sve, Voucher za posao, Prvo radno iskustvo. Takvi programi se u Federaciji već provode godinama i imaju odjeka među nezaposlenima, prvenstveno mladim ljudima. Neki dobiju priliku za posao kod poslodavca, a drugi se pak odlučuju i za privatni biznis, obzirom da postoji i program samozapošljavanja. Ta sredstva u toj proceduri će najverovatnije krajem septembra krenuti sa realizacijom i bit će raspoređena prema svim ostalim kantonima, odnosno službama koje su i dužne da se realizuje ti projekti. Ovi će projekti biti u suštini isti koji i ovi, s tim što ćemo dobiti ta dodatna sredstva za Tuzlanski kanton. U ovoj godini već su realizovana tri ciklusa programa zapošljavanja u Tuzlanskom kantonu. Priliku za zaposlenje dobit će više od 1000 nezaposlenih. Uskoro ide postupak potpisivanja ugovora za treći ciklus sa onima koji su ispunili uslove za zaposlenje. Tuzlanski kanton je kroz ta tri ciklusa dobio oko 4 miliona konvertibilnih maraka od Federalnog zavoda za zapošljavanje. Ima jedan dio sredstava za start-up, što je ostalo, to su samo zapošljavanje. Negdje oko 190.000 konvertibilnih maraka je ostalo i nadamo se evo i u narednom mjesecu da ćemo i ta sredstva upotrijebiti, odnosno uvršiti javni oglas za naše poslodavce, odnosno naše nezaposlena lica koja želi da se bave biznisom. Dakle, u septembru će uslijediti nova prilika za nezaposleni. Stoga neka i ovo bude poziv onima koji su na evidencijama službe za zapošljavanje da se prijave na javne pozive i pokušaju u saradnji sa poslodavcima dobiti svoje radno mjesto. Krajnji cilj je u značajnijoj mjeri smanjiti broj nezaposlenih, odnosno povećavati broj onih koji imaju radno mjesto. Predstavnici izvršne i zakonodavne vlasti raznih nivoa i nevladinog sektora dogovorili su danas u Sarajevu određene zaključke koji bi trebalo da poprave postojeće stanje i doprinesu izjednačavanju prava porodilja po osnovu visine naknade na području Federacije Bosne i Hercegovine. Na istom tragu je donošenje i novog zakonskog rješenja koji priprema resorno federalno ministarstvo.
Federalno ministarstvo rada i socijalne politike je u saradnji sa kantonalnim ministarstvima, nadležnim za oblast socijalne i dječje zaštite i relevantnim nevladinim organizacijama, pripremilo u formi prednacrta zakon o podršci porodicama s djecom u federaciji. O ovom zakonu danas je nastavljena diskusija na okruglom stolu pod nazivom Modaliteti rješavanja socijalnog statusa porodilja i isplate dječjeg doplatka na području Federacije Bosne i Hercegovine. Jedna od organizatorica okruglog stola je potpredsjednica Federacije Bosne i Hercegovine Melika Mahmud-Begović, koja je željela skrenuti pažnju prvenstveno na neravnopravnost i diskriminaciju porodilja, koja variraju od kantona do kantona. Tu postoji jedna velika diskriminacija da su povlaštene žene koje rade u javnom sektoru na način da imaju potpunu platu, 100%, a one koji su u realnom, odnosno privatnom sektoru, njihova plaća je od kantona do kantona različita, od 50 do 90%. Diskriminacija je i u visini dječjeg dodatka, zbog čega je uz koordinaciju svih nivoa vlasti u federaciji potrebno osigurati jedinstvena zakonska rješenja koja će osigurati adekvatne pravne mehanizme zaštite i podrške ženama na području cijele federacije. Evo, pričali smo sada koliko to košta, ali to više nije trošak, to je investicija. Investiranje u djecu je investiranje u budućnost i to je nešto što će biti poruka i ovog novog zakona. Izrazila je zadovoljstvo što su resorni ministar kao i parlamentarci zastupničkog doma danas sudjelovali u ovom okruglom stolu i nada se da će ovo biti jedan od zakona koji će se razmatrati u jesen. Tvrdi da je bitno shvatiti važnost ovog zakona i u konačnici dati mu podršku. A onda opet što jedan od zaključaka je da se ipak ono o čemu mi stalno govorimo mora donijeti novi zakon o pripadnosti prihoda, jer uz ovakve zakon o pripadnosti prihoda je nemoguće da svi imaju iste mogućnosti. Ovo je pitanje budućnosti i nas kao građana i budućnosti i države i ono što mi želimo. Da li ćemo smatrati da je porodica trošak ili je porodica investiranje? Ako prihvatimo logiku da trebamo podržati da obezbijeti materijalnu sigurnost, socijalnu pravičnost, utvrditi jedinstvene kriterije, uvjeren sam da smo na pravom tragu. Svaki kanton nije isto ekonomski jak. Ne limitiramo one koji su jači da daju i veća prava. Suština je osigurati minimum prava koja mogu svi ostvariti, naglasio je Drljača, pojasnivši da je cilj novog zakona uspostaviti jedinstvena pravila i kriterije. Početkom septembra vlada Federacije Bosne i Hercegovine trebala bi da razmatra radnu verziju teksta zakona o podršci porodicama s djecom u federaciji, nakon čega će biti upućen u parlamentarnu proceduru, nakon čega bi uslijedila i javna rasprava. Proizvođači hrane, da bi bili konkurentni na tržištu, proizvali što jeftiniju hranu, a što ljepšu i ukusniju, koriste se hemijskim sastojcima koji se u većini slučajeva nalaze na deklaracijama proizvoda. No koliko smo mi danas u eri interneta zaista obrazovani o tome šta jedemo i koliko je hrane, a koliko aditiva u jednom pakovanju na policama marketa. U eri sve veće potražnje za hranom, pa samim tim i voćem i povrćem, proizvođači su umjesto za kvalitetom počeli da se utrkuju kako bi na jeftiniji način proizveli što veću količinu. Da bi to postigli, a da ne bi rizikovali da dođe do propadanja namirnica, pribjegavaju korištenju sve većeg broja pesticida i hemijskih dodataka. Ovdje se ubrajaju i voće i povrće, ali i sva upakovana hrana koja se prodaje u marketima. I pored toga, svi će se prije zabrinuti za mikrobiološku ispravnost hrane nego za njen hemijski sastav, to jest sa deklaracije će čitati samo rok trajanja, ali ne i njen sastav, što je greška u koracima u samom početku, pojašnjavaju inspektori. Zato što unapređenjem proizvodnje hrane, tehnologije, fabrike u kojima se hrana proizvodi, sve je to dovedeno do te mjere da je sve manje ti takozvani kritičnih tačaka gdje se može kontaminirati hrana u mikrobiološkom smislu. I znači tu sve manje imamo problema, ali da bi hrana dobila svoj izgled onakav kakav ima nad policama, svoj miris, svoju dugotrajnost, na stotine aditiva razni se koristi i to je sa nama problem. Emulgatori, bojila, pojačivači okusa, arome, fosfati, konzervansi, parabeni, aditivi. Svi oni nalaze se u hrani koju kupujemo u marketima, samo im količina varira, a većina njih, iako je dozvoljena, izaziva ozbiljne zdravstvene probleme, čak i karcinome.
U konačnici u većini proizvoda mi pojedemo više hemije nego čiste hrane, a konzumenti nerijetko ne shvataju ozbiljnost ovog problema. I sam kodeks alimentarius, koji je sveto slovo u kontroli hrane, skoro cijeli govori o mikrobiologiji, dok se o pesticidima, emulgatorima, teškim metalima ili hormonima vrlo malo govori. Da bi nam pojednostavio razliku, naš sagovornik pojašnjava da kada konzumiramo hranu koja je mikrobiološki neispravna, zdravstvene posljedice osjetimo odmah ili nakon nekoliko sati i odmah ih možemo povezati sa hranom. Međutim, što se tiče hemije, to je, kako se kaže u medicini, hronično trovanje. Znači, godinama se deponuje u vašem organizmu pesticid ili teški metal ili tako nešto, i posljedice nastaju nakon većeg vremenskog razdoblja, ali onda to niko direktno ne povezuje sa hranom. Međutim, moramo to tako gledati. Iako će ova konstatacija zvučati kao suvišna jer je opće poznata, u eri interneta u kojoj su nam na dohvat ruke sve moguće informacije i u kojima se i laik može dobro edukovati, ipak ostajemo neznalice. Se razumijete u hemijski sastav proizvoda koje kupujete, na primjer, da li gledate šta je na deklaraciji, da li je to zdravo? Ma ništa, ja ne gledam, nemam pojma. Mogu mi prodati i šta hoće otrove, mogu mišo mora. A vi? Razumijete? Isto tako. Evo, ono se razumije. Niste se nikad raspitivali Nisam. U emulgatorima, GMO proizvodima? Ne. Inače, ovaj datume gledam, ne biram proizvođača, znači tako. A koliko se razumijete u hemijski sastav hrane? Pa ne baš puno. Ono, gledam da je svježe, jel, neki emol, gemol i tako, ne posebno. Sam trgovac, normalno da pratim. A šta je to što gledate? Da li ste informisani? Rokove, eto, ko proizvodi, eto, tako to. Gledate li imaju li emulgatori, kakav je hemijski sastav hrane? Naravno, GMO, aditivi, emulgator, svakako da pratimo, jer važno je šta jedimo. Datum proizvodnje, to je najbitnije. I pretežno kupujemo domaće. Ali sastav neki ili nešto drugo, nikad ništa nisam dogledao. Anketa koju smo proveli ne odražava stav svih građana, ali pokazuje koliko malo nas zanima šta zapravo jedimo. Jedna prosječna pašteta skoro svakog proizvođača sadrži tek 30% mesa. A šta to čini ostalih 70% paštete i da li je opasno po naše zdravlje? Krajnje je vrijeme da naučimo prepoznati. I za kraj emisije Sport. Košarkaška ABA liga najavila je kako će već ove jeseni krenuti drugi rang tog takmičenja, a čini se da najveće zanimanje za tu ligu vlada među BH klubovima. Interesovanje na nastup u ABA ligi pokazalo je čak 6 klubova iz Bosne i Hercegovine, dok Košarkaški savez Bosne i Hercegovine nema izričitog stava koja bi dva kluba trebala predstavljati Bosnu i Hercegovinu u drugom rangu regionalnog natjecanja. Zahtjeve za nastup u drugoj ABA ligi poslale su ekipe Bosna Royal Jelly iz Sarajeva, Omladinski košarkaški klub Sloboda iz Tuzle, Mladost iz Mrkonjić grada, Zrinski iz Mostara, Svislion Leotar iz Trebinja i Široki. Skupština ABA lige zasjedaće 24. jula i već tada bi mogla biti poznata imena klubova koji će se od jeseni natjecati u drugoj ABA ligi. Gledali ste Crno i bijelo za 19. juli. Za prijedloge, pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Više vijesti pronađete na našem portalu i teletekstu, a video sadržaje na YouTube kanalu. Hvala što ste bili s nama. Do gledanja.